Uvaženi načelniče, poštovani predsjedavajući, kolegice vijećnici i poslanici, mediji, građani, svi veselali i potrebni. Ja ću prvo kratak komentar na odgovor na svoja posljednja riječka pitanja. Zahvaljujem se službi i Agenciji za privatizaciju, da sam na prošlom vijeću postavio riječko pitanje gdje mi se dostavi pregled svih privatiziranih preduzeća u velikoj privatizaciji koje su imale kapital, evo da ne bi sve iščitavao, veći od milion maraka sa učešćem od 67% u privatizaciji gotovinskih koje je preduzeće plaćeno, posebno svojim kolegama iz SDP-a, jer su oni u prethodnim sjednicama, ali baš svaku sjednicu išli po jednoj svom firmi, pa onda neku rade po tim svim firmama i molim da pogledaju ovaj pregled, pa ću zbog građana i javnosti reći, evo, kako je bilo i koliko se je to gotovinski učito procentualno. Evo, Bitička pivovara 10%, Vimp 0,14% gotovinskih plaća, Žiča prerada 10%, Agrokrajina 10%, Poliklenika 3%, Šipad 4,59%, Aduna 7,5%, Bijećka trgovina 20%. Komplex 0, Bira 4,84%. Gospodo, po mojoj informaciji, još jedino Bijećka trgovina nije riješila svoje pravno-imovinske, odnosno nije ušla u vlasništvo svojih objekata i onoga što je kupilo. Evo, znači, pa se povrnute, jer puno je bilo u prošlim sjednicama vijećkih pitanja, šta Bijećka trgovina, da li je to pravno lice, daj i kažem da je jedna od prijetnji koja je, ponovno moram naglasiti, sve jednog radnika isplatila i sve jednog radnika penzionisanog. Nema neisplaćenog, nema nepenzionisanog. A nije ušla u 50-60% kapitalizačne vrijednosti svojih objekata i dan danas. A mislim da su ove sve ostale firme i ja čestitam posebno ovim firmama koje su nastavile raditi, koje radi i dan danas i zapošljavaju naše građane. I mislim da stvarno nema više smisla da se na svakoj skoro maltene iz prethodnih sjednica samo ide po Bijećkoj trgovini. Posebno svoje kolege molim da uzmu, evo da pogledaju ovo sve ovdje, znači imaju dokument od Agencije za privatizaciju i svog bajnog premijera Andriju Lupovića koji je na Velikotom dao tako jednu ružnu izjavu, da barem neka dođe na Bihać pa neka je dao. Barem bi ovo trebalo znati da treba da povuče odnekuda neki dokument gdje može dati nekakvu informaciju i dati građanima tačne informacije, a ne obmanjivati građane. Također, evo dobio sam odgovor isto na riječko pitanje u Domu zdravlja zašto je desilo do propadanje velike količine vakcina, to mi je malo nelogično, jedna velika neodgovornost da se kaže da su nestalo u jednom dijelu poliklinike struje i da je toliko vakcina propalo da se nije mogli za jedan frižider povući jedan kabel i znači da te se vakcine spase gdje je velika količina, a ipak to su pare porezkih obveznika, čak mislim da je to bila šteta veća od nekih 14.000 maraka po informacijama, zato što neko tamo nije bio odgovoran, što nije povukao 3 metra kabla i uključio frižider kad propadnu te vakcine. Ja danas imam 3 vijećka pitanja. Prvo moje vijećko pitanje, tražimo Narodne službe odgovor ko je vlasnik Krka sistema, deo Bihać. Znači, ko je vlasnik Bihać i da taj vlasnik ima, pošto sam vidio tamo u ugovoru da je to preduzeće registrirano u Bihaću. Znači, ovdje traži vlasnika, ne direktora, jer to je ogromna razlika. Drugo moje vijećko pitanje, tražimo od Narodne službe da mi po imenima i prezimenima dostavi koji ima ugovor o djelu sa općinom Bihać, a uposlen općini Bihać za period 2008-2012. godina i koliko je ostvario financijski prihod. I treće moje pitanje, tražim od Narodne službe odgovor, da li uposlenik općine Bihać može potpisati ugovor o djelu sa općinom Bihać po zakonskim propisima? Ja mislim da ne može, jer to samo može imati produženo radno vrijeme gdje općina u tom dijelu može njemu isplatiti na takav dio, a ugovor o djelu uposlenik mislim da ne može. Hvala. Zahvaljujem se, možemo reći, gospodinu Dediću. Izvolite, gospodine načelniče. Oko privatizacije. Gospodine Dediću, nemate se vi razloga nikome pravdati i razjašnjavati.
Ako ima šta mimo zakona da je urađeno, a vi mimo zakona uradili, tužilaštvo, sud, imovina i tako dalje. Je li valjala privatizacija da tu skinemo jednom tu temu? Nije. Je li mogla bolje biti urađena? 100%. Jesu li firme radile u ratu? Pa nakon rata, pa poslije stale? Jesu. Ali, javno, za građane Bihaća, uđite u strukturu Upravnog odbora Agencije za privatizaciju, pa ćete vidjeti ko je sjedio u Upravnom odboru i ko je privatizirao firme. Svi ti ljudi koji su kupili firme u privatizaciji, u velikoj, maloj, bilo firme, bilo lokale, ja sam jednom priču, uzmite spisak, ja sam vidio dok sam bio član vlade, pa ćete vidjeti, začudili bi se ko je sve kupio objekat. Vjerovatno da su platili te firme pod njihovim tržišnim cijenama, da bi se odgovornije odnosili prema tim firmama. Tvoja firma, gospodine Dediću, kako god ona bila i kako god prema njoj imao nekakav odnos, još uvijek funkcionira, još uvijek bihaćka trgovina radi, još uvijek u toj firmi radi 200-300 ljudi, još uvijek u toj firmi se plaćaju nekakve plate, kakve su, takve su, ja ne znam, plaćaju se nekakvi doprinosi. Imate vi puno ljudi koji nemaju svojih firmi, uglavnom rade po državnim firmama, pa puno bolje žive nego mnogi koji imaju svoje firme i drže vas onima koji imaju svoje firme i bore se na ovom divljem i nikakvom tržištu. I tačno je, najviše vaše imovine nije riješeno. I tačno je i to da je Agencija za privatizaciju prodavala imovinu stvarno koja nije imovinsko-pravno riješena i postavlja se pitanje nekad uopšte šta ste vi to i kupovali. Tačno je i to da u puno svoje imovine nemate riješene. Tačno je i to da ste čekali da uđete u svoj posjed, 4-5 godina platili 200.000 maraka i tako dalje i tako dalje. Ne zna to javnost, vi bi se trebali stalno ko biva nekome pravdati, vi ste eto ko taj tajkun, a svi drugi su pošteni. Ovdje trebamo javno reći, od svih nas, odakle nam lična imovina. Javno, svi. Vidjet ćete da ćemo se mnogi zapitati. Plata 1000, imovina ogromna. Plata 4000, imovina nenormalno velika. Ne treba od toga bježati. Ja prvi to tražim. Onda će biti malo drugih pitanja. Onaj ko smatra da je privatnog dobar, on nek otvori firme. Pa tržište zove pamet. Tržište treba investicije. E sad, možemo li mi nešto riješiti da imamo problema preko noći i tako dalje u imovinskim odnosima? Vi imate situaciju, evo, kod Nedimove firme. Gore, kupio čovjek onu kod mljekare, ne znam, onu skladištu, tako da. Ima firma, postojala firma, postoje objekat, plaćen objekat, nema građevinske dozvole. Firma 50 godina, 40 godina. Mi ne možemo naći u arhivi. A neko je uzeo pare za taj objekat. Znate, nekad mi paušalno i politikantski svemu tome prilazimo. Šta ćemo mi sa firmama? Ko je kupio Poliklinik? Ko je on politička stranka? Ko je uzeo željezaru? Gdje je ta željezara? Šta je sa Energoinvestom? Ko je bio tamo dugogodišnji direktor? Ko je ušao u Kombitex? Koje su to firme? Ko je upravni odbor u agencije? Treba izaći s tim jednom u javnost. Ko je i za koliko para kupio profitabilne firme? Nemojte se plašiti. I ne treba se plašiti. Je li bilo grešaka? Ne da je bilo grešaka. Pa mi smo imali privatizaciju katastrofalno. Šta nam se sad dešava? Znate šta je problem? Bilo bolje da smo dali džabe te objekte ljudima koji znaju. Da smo džabe dali. Ne više da ste vi uplaćivali 10, 20% ili 30%. Evo to objekat za Marku, džabe gdje pokrenuti firme. Pa gdje su te firme? Pa evo staće i bira.
Pa gdje je u Bihaću proizvodnja? Koja proizvodnja? Pa uđite u sve jednu firmu osim mljekare Megle pa ćete vidjeti kojem ona kapacitetu radi. A šta tek mislite da su te firme i objekte platili po normalnoj cijeni? Recimo, firma košta danas bolja kuća 500.000 maraka. Pa sva zna da su certifikati otkupljivani za 3%, milion maraka certifikata, pa nije to pamet. 30.000 maraka, odeš u Zemcu, Davos, 30.000 maraka i dobio milion maraka certifikata. Pa trebaju to građani znati. Što šta ti građani trebaju znati? Pa mi smo uveli priču, veli on je snalažljiv. Kako ti možeš naći onaj? Da imaš enormnu imovinu koja ne odgovara tvojim ličnim primanjima. Kako smo mi ti snalazimo? A Boga mi svi sebe kad pogledalo gledalo, malo ćemo vidjeti sasvom stabilni puno stvari. Pa ćemo vidjeti kako se to snalazi. I nemojte, nemate razlog da se bilo kome pravda. Organi postoje, službe postoje i molim lijepo, što se tiče ugovora o djelu, ja sam govorio prvo kad sam se javio, mi smo zatekli 2 ugovora o djelu u civilnoj zaštiti, prije mene gospodin Muslić je raskinuo sve ugovore, mislim da je bilo 23, 24 ugovora o djelu u općini Bihać. Je li to njemu trebalo? Pa nije. Trebaju li inače ugovor o djelu? Gdje da to jednom zajedno ovdje raskrstimo ovaj? Pa ne trebaju. A nijedan ugovor o djelu ne treba. Da li treba ovdje raditi nekog ugovor o djelu? Ne treba. Da li nam treba pojačati poljoprivrednu službu? Treba. Da li nam treba par agronoma? Treba. Za sve drugo stavim. Vi imate slučaj da je u civilnoj zaštiti, konkretno vatrogascima, nažalost, žao te cure, prvi put sam je vidio kad smo sad morali raskinuti ugovor, 4 godine cura radila na ugovor o djelu. 4 godine na ugovor o djelu. I nije bilo inspekcije. Ja došao, 4-5 mjeseci, primio ja, mislim, 3-4 ugovor o djelu. Inspekcija došla, morate prekinuti ugovor o djelu. Da li ovdje treba plaća za dopunski rad? Ne treba. Ne treba, ovdje se sve može uraditi u tog radnog vremena. Ali da vidite spisak ovih koji se javili da budu instruktori. Kroz ovaj spisak bilo vam sve jasno. Sve bi vam bilo jasno. Hoćete li dobiti te podatke, da li neko? Ja ne znam, ako ima službenik, da, ja stvarno ne znam je li neko od radnika imao u općini, da radi u općini, da ima ugovor o djelu. Ja za taj dio ne znam, znam da su bili ugovor o djelu ljudi, eksterni ljudi koji su radili u općini Bihać i ja mislim da to ne može, da neko ima ugovor o djelu, a da radi u općini Bihać. Ne znam za neka dopunska, neke posebne poslove i tako dalje. Ne znam stvarno ali zato trebate. Evo ja ću insistirati da vidimo nisam nikad ni ulazio u te stvari da vidimo šta ima. Ono što znam, jesmo da smo juče kad smo rješavali općinske vijećnike riješili te ugovore o djelu i nemamo više obaveza prema tim ljudima i oni sataše preko onog Facebooka da će biti isplaćeni.